petak. Svakog petka iz početka. Očekujemo samo najbolje, odnosno vi očekujete samo najbolje. A najbolji se trude biti bolji sve do finala. Hoće to biti 5-10 finala. Hoće, još ne znate, još ne znate šta smo vam spremili. Glasate vi za najboljeg među najboljim u šou. ZMBT, šou uživo, petak u 9.10.